Poljoprivredni fakultet među prvima je na Univerzitetu u Novom Sadu pokrenuo proces virtualizacije u nastavi i nauci. Cilj ovog projekta je da omogući da se na jednom mjestu investira u hardver i sva softverska rješenja koje fakultet koristi u nastavi i nauci, a da se putem virtualizacije, odnosno procesa prenosa sadržaja softverskih mogućnosti, izvrši prikaz na 150 mjesta koje će koristiti studenti, naučnici i nastavnici. Za uspostavljanje sistema za virtualizaciju desktop računara iz pokrajinskog budžeta, ovaj fakultet dobit će 48 miliona dinara, odlučeno je na današnjoj sednici pokrajinske vlade. Osim ovoga, vlada je donela i rješenje o izdvajanju preko 22 miliona dinara za unapređenje saobraćajne infrastrukture u opštinama Čoka i Senta, kao i da se sa 8 miliona i 400 hiljada dinara finansira zamena elektroenergetskih instalacija u gradskoj hali Mostonga u Somboru. Pokrajinska vlada prihvatila je informaciju o preuzimanju predsedavanja AP Vojvodine radnoj zajednici podunavskih regija tokom 2021-2022. godine. Ova zajednica je formirana pre tri decenije u gradu Wachau u Donjoj Austriji sa ciljem formiranja snažnog partnerstva pokrajina i regije duž Dunava u interesu njihovih stanovnika i promocije saradnje u Evropi.